Nalazimo se u centru grada. Iza nas je objekat Doma vojske. Bivši Dom vojske, jel? Gdje je grad raspisao 27.4. tender za prodaju jednog dijela ovog objekta. U stvari, prizemlja, gdje se trenutno nalazi restoran, poznati restoran Harizma, koji je u vlasništvu Slađana Jovića, odbornika u Skupštini grada Doboj i predsjednika opštinskog odbora Demis. 300 metara kvadratnih vlast je odlučila da proda po cijeni od 331.000 maraka, što izađe 1.100 maraka po metru kvadratnom. Pa evo da vas pitamo, da li je moguće kupiti stan na petom spratu, a ne poslovni prostor u centru grada, za 1.100 maraka. Nemoguća misija. U isto vrijeme, vlast, dobojska vlast, bahata, koja 30 godina tuši ovaj grad, kupuje 2.000 metara kvadratnih poslovnih prostora za smještanje administracije po cijeni od 3.000 maraka na periferiji grada. Puno je nejasnoća u ovom čitavom procesu. Kada je tender objavljen, izašao je pod još uvijek nepotvrđenim informacijama ponuđač koji je ponudio 500.000 maraka. I u tom momentu je vlast poništila tender iz nepoznatih razloga. Informacija, kažem, nije provjerena 100% za to NN lice koje je ponudilo 500.000 maraka. I ono što nas interesuje je priča da li je čitav taj proces, čitava ta cijena od 1.100 maraka za ovakav poslovni prostor, u stvari namještanje tom istom Slađanu Joviću pri otkupu poslovnog prostora u kojem je njegov restoran Harizma. Također je bitna činjenica tada da je vlada Republike Srpske ovaj objekat sa zemljištem od cirka 5,5 duluma poklonila gradu Doboju pod uslovom da prostorije koje se nalaze u prizemlju i koje koristi boračka i penzionerska populacija moraju da ostanu takve kakve jesu. Znači da borci, penzioneri tu zauvijek imaju svoje prostorije. Također se ovim nameće i pitanje. Ukoliko dođe do prodaje 300 metara kvadratnih restorana Harizma sutra, prekosutra, u buduće, šta će biti sa ostatkom zemljišta i istog objekta? Jer da ne bi više dužili, skontali ste poentu ove priče. A za glavnog krivca, za glavnog čovjeka koji je upropastio ovaj grad u proteklih 30 godina, koji je protjerao svakog neistomišljenika, koji ucjenjuje i nema nikakav kompromis ni sa kim po pitanju svoje bahatosti, imamo jednu poruku, ali veoma jasno, i vrijeme je da mu se kaže to. Mišu, mi ćemo te istjerati iz rupe u kojoj sjediš 30 godina. Primitivci što su pokupili mast, korov nikne, digod stigne, ma svaka njima čast, krivi smo mi. Od kucviti paraziti što su nam zagustili, nemaj stari moj, krivi smo mi što smo ih pustili. Ma šta su znali generali i prkati majori, jedino da viču pali, ali nisu najgori, krivi smo mi. Ni svi ti silni infantilni što su puške sanjali, ne, ne, dera, ne, krivi smo mi što smo se sklanjali. Puto je robo, nemoj više čekati na.